mi smo usvojili izvršenje budžeta u prvih 6 mjeseci kada je bilo po budžetskom kalendaru to i u zakonskom roku tamo negde u julu mesecu. U prvih 6 mjeseci budžet se sasvim solidno puni, nije idealno, nikad nije idealno, blizu idealnog. Evo, čak sad imamo podatke iz septembra mjeseca, skoro idealno je punjenje budžeta, to znači da smo dobro projektovali prihode, da dobro kontrolišemo prihodnu stranu. Vidjet ćemo kako će biti budžet za 2015. godinu, da li će se smanjivati transferi, da li će još neki zakoni uticati na smanjivanje budžeta lokalnih samouprava. Ja se nadam da neće, ali ovako zakonski je da svakih 6 mjeseci, 9 mjeseci i pred kraj kalendarske godine izveštavamo odbornike o stanju budžeta. Navodeno zato što mi pokušavamo da trošimo onoliko koliko imamo i da uvijek prvo sagledamo koliko ćemo imati prihodnu stranu pa da onda raspodeljujemo na rashodnoj strani, a mnoge opštine, mnoge gradovi u Srbiji prvo vide koliko im treba novce pa onda povećavaju neke stavke u budžetu na prihodnoj strani i onda imaju problem u